Srbija vodi odgovornu politiku, poštuje Dejtonski sporazum i integritet Bosne i Hercegovine, ali i integritet Republike Srpske u okviru Bosne i Hercegovine, istakao je predsednik Srbije Aleksandar Vučić povodom aktualne situacije u BiH i naglasio da Srbiji nije u interesu da postoje tenzije u toj zemlji. Vučić je za austrijski javni servis ORF kazao da Srbija kao ekonomija koja najbrže raste ima najmanje interes za tenzijama u Bosni i Hercegovini i regionu. Srbija poštuje Dejtonski sporazum, integritet Bosni i Hercegovine nikada ne dovodi u pitanje, ali istovremeno poštuje i integritet Republike Srpske unutar Bosni i Hercegovine. Nikome ne trebaju problemi u BiH, naša politika je odgovorna, objasnio je Vučić. U prilogu posvećenom situaciji u Bosni i Hercegovini, u okviru koga je emitovana izjava predsednika Vučića, ističe se da je Bosna i Hercegovina u dubokoj krizi i da bosanski Srbi blokiraju zajedničke institucije. Inicijativa Otvoreni Balkan će značajno doprineti razvoju turizma i proširiti saradnju Srbije, Severne Makedonije i Albanije u toj oblasti, izjavila je danas Tanjugu ministarka trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjana Matić. Srbija je već imala prilike da sa zemljama iz regiona nastupa na trećim tržištima sa zajedničkom turističkom ponudom, dodaje Matićeva. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je nakon potpisivanja 6 sporazuma o saradnji u okviru Otvorenog Balkana u Tirani izjavio kako će oni između ostalog omogućiti saradnju turističkih organizacija i privreda tri zemlje potpisnice, kao i veću međusobnu razmenu turista. Što se tiče konkretno zajedničkog nastupa na trećim tržištima, nama to nije nepoznato. Mi smo inače imali takve vrste nastupa, dogovora i sporazuma sa zemljama u regionu. Posebno smo takve vrste zajedničkih nastupa imali na tržištima Kine, Azije i Amerike, rekla je ministarka Matić. Ambasador Ruske federacije u Beogradu, Aleksandar Bocan Harčenko, izjavio je da Moskva poziva Prištinu da prekine svoje neodgovorno ponašanje i nastavi normalan dijalog sa Beogradom. Saglasan sam da je razlog za zastoj dijaloga između Beograda i Prištine nevoljnost privremenih institucija samouprave na Kosovu da vode ozbiljne razgovore. Polazimo od toga da briselski dijalog, organizovan u skladu sa rezolucijom Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, ima potencijal koji nije iskorišćen, rekao je ruski diplomata u intervju za magazin Kord. Prema njegovim rečima, važno je da druge zainteresovane strane podvuku da vođe Albanaca treba da ispune svoje ranije obaveze, pre svega one koje se tiču formiranja zajednice srpskih opština. Oglušavanje o ovu obavezu šteti samoj Prištini i mi očekujemo da to shvate što je pre moguće, poručuje Bocan Harčenko, prenosi Srna. Predsednica Kosova Vjosa Osmani izjavila je danas posle razgovora sa predsednikom Hrvatske Zoranom Milanovićem u Prištini da se nada daljoj podršci zvaničnog Zagreba na evroatlantskom putu Kosova. Osmani je rekla da su evroatlantske integracije težak, ali jedini put Kosova kao, kako je navela, nezavisne države sa kojeg povratka nema. Dodala je da Priština može mnogo toga da nauči od Hrvatske, koja je članica Evropske unije i NATO pakta. Navela je i da će daljom bilateralnom saradnjom sa Hrvatskom raditi na daljim pomacima, da do sada imaju 30 potpisanih ugovora, kao i da će neki biti ubrzo potpisani. Zainteresovani smo da postižemo napredak u spoljnoj i odbrambenoj politici dve države. Imamo istorijske veze i prostor za bolju trgovinsku saradnju, rekla je Osmani na konferenciji za novinare. Milanović je jutro stigao u dvodnevnu posetu Prištini, a predviđen je i njegov susret sa premijerom Aljbinom Kurtijem. Hrvatski predsednik Zoran Milanović izjavio je danas u Prištini da ne razume zemlje članice Evropske unije koje nisu priznale Kosovo i da će se lično založiti da se to ispravi, prenosi Reporteri. On je na konferenciji za novinare nakon sastanka sa kosovskom predsednicom Vjosom Osmani rekao da su ljudi malo informisani o Kosovu. Meni lično Kosovo je draga država. Kosovo ima živaknu demokratiju i vrlo brzo u političkom pogledu moći će da se pridruži međunarodnim organizacijama. Iznenađujuće je koliko se malo zna o Kosovu čak i u zemljama Evropske unije, rekao je Milanović. Predsednik Hrvatske Zoran Milanović rekao i da je uveren da je članstvo Srbije u Evropskoj uniji hipotetičko, prenosi Gazeta Ekspres. On je tako odgovorio na pitanje novinara da li će Srbija ući u Evropsku uniju bez priznavanja nezavisnosti Kosova i dodao da aktuelna vlada Srbije i premijerka Ana Brnabić žele da ostanu na vlasti, a da ne daju prioritet evrointegracijama.
Kosovska ministarka prosvete Arberija Nagavci najavila je da će zajednički bukvar koji je pripremio Kosovo i Albanija biti završen u septembru iduće godine, prenosi Koha. Prema njenim rečima, to će biti test ispunjavanja novih standarda i prilagođavanja promenama. Nagavci je precizirala da će biti sačinjena komisija koja će odlučivati i o autorima bukvara sa Kosova i iz Albanije. Očekujemo da ova knjiga bude kvalitetna za decu, ne samo da dobiju prve lekcije, već i da se sa ljubavlju sećaju ove knjige. Bilo je studije i istraživanja koje su nailazila na pravopisne greške u udžbenicima, kao i na reči koje promovišu stereotipe, rekla je Nagavci. Pre podne pretežno sunčano, posle podne na oblačenje, ali će se zadržati suvo. Najniža temperatura od -12 do -4, a najviša od 1 do 7 stepeni.